Ovo je, poštovani gledalci, Infoblog televizije Istok koji započinjemo pregledom najvažnijih naslova. Saznajte u ovoj informativnoj emisiji šta su odlučili odbornici Skupštine grada Zaječara na 12. održanoj sednici. U Negotinu je održana druga sednica štaba za vanredne situacije. Na 54. sednici opštinskog veća u Kladovu jednoglasno je usvojen program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine opštine Kladovo za ovu godinu. Još jedan ledeni dan pred nama, u petak, maksimalna temperatura oko -6. U Zaječaru je održana 12. sednica Skupštine grada Zaječara na kojoj su odbornici razmatrali i usvojili odluku o izmenama odluke o obrazovanju štaba za vanredne situacije grada Zaječara, kao i odluku o okončanju postupka likvidacije nad društvom sa ograničenom odgovornošću Biznis Inkubator Centar Zaječar u Zaječaru u likvidaciji. O čemu je bilo još reči na ovoj sednici saznajemo iz izveštaja naših kolega u Zaječaru. Na 12. sednici Skupštine grada Zaječara, koja je održana 1. marta tekuće godine, prva tačka ticala se pretresa predloga odluke o izmenama odluke o obrazovanju štaba za vanredne situacije grada Zaječara, što su oštro kritikovali predstavnici opozicije. Zakon o saobraćaju kaže do 15. novembra svaka opština i grad ima obavezu da dostavi resornom ministarstvu koja je firma sa kojom su sklopili ugovor za zimsko održavanje. Sramota je da mi ovde nemamo većnika za saobraćaj. Dobili su svi građani određenih ulica, da ne navodim sad ulice, obaveštenje da treba svoje automobile da izmeste iz tih ulica u određeno vreme. I zanima me šta je grad, odnosno šta je štab za vanredne situacije uradio da se tim ljudima obezbedi mesto na koje mogu da odlože, odnosno parkiraju svoje automobile dok traje to čišćenje. Imajući u vidu da je neophodno izvršiti drugačiju organizaciju štaba za vanredne situacije ovog grada u cilju delotvornijeg grada, ukazala se potreba za izmenom odluke o obrazovanju štaba za vanredne situacije Zaječara i onih koji u vanrednoj situaciji održavaju puteve, te je Marina Milić, zamjenica gradonačelnika grada Zaječara, između ostalo kazala. Prema zakonu o vanrednim situacijama, kao i pravilnicima kojima radi štab za vanredne situacije, u ovakvim situacijama bez bilo kakvih tendera javnih nabavki ili bilo čega ima pravo da angažuje sva pravna lica u ovakvim situacijama da vrše čišćenje sada snega ili bilo kakvih drugih posledica od elementarnih nepogoda. Ja neću da ulazim u suštinu ljudi koji se sada menjaju i neću da ni u kakvom slučaju kažem da se menjaju zato što su ovi manje stručni, a ovi sada stručni. Potrebno je kod štaba za vanredne situacije prvenstveno ljudi, ne samo koji će činiti štab za vanredne situacije, nego koji su 24 sata na raspolaganju, kako nama, tako i građanima. Jedna od obaveza štaba je bila da nađe rešenje da ako dođe do naglog otopljenja, ovaj sneg ne krene i pretvori se to u jednu reku ovde vode. Pa i upravo zbog toga, a i zbog lakšeg čišćenja ulica, smo podelili ulice gde će u toku popodnevnih ili kasnih večernjih sati, a i noćnih sati, proći auto, odnosno kamion koji će izvesti sneg koji su grederi izgurali sa strane i upravo tu dolazi do smetanja automobila koji su parkirani. Pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javnog komunalnog preduzeća Timok održavanje Zaječa za 2018. godinu, pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na poseban program korišćenja subvencije iz budžeta grada Zaječara javnog komunalnog preduzeća Timok održavanje Zaječa za tekuću godinu, ali i pretres predloga rešenja o prenosu prava korišćenja pokretne stvari u javnoj svojini grada Zaječara, tačke su koje su izazvale brojne polemike i nedoumice. Gospodin Lalić koji je ovde sa nama izjavio da, kao vede direktor IKP Timok održavanje, da će sportski klubovi koji ne naplaćaju članarinu, tačnije izjasnio se na sledeći način, koji rade u interesu grada, biti oslobođeni plaćanja termina, zakupa, korišćenja sportske hale, dok će oni koji naplaćaju članarinu plaćati zakup termina po ekonomskim cenama. To je službeni list koji lepo kaže da ste vi, gospodine Laliću, dobili
iz budžeta, to je dobit ćete, Bože zdravlja, u 2018. godini 30 miliona dinara za održavanje sportskih objekata. Da li znate, gospodine, da su članovi gradskog veća 12. januara doneli odluku i ovlastili gradonačelnika da potpiše ugovore sa sportskim klubovima i da je zakonom o sportu krajnji rok 31. januara, a da to još nije učinjeno? Zbog izrečenog na ovoj sednici Skupštine, oglasio se i VD direktora javnog komunalnog preduzeća tima oko održavanje Zaječaru Zaječaru, Vice Lalić. Šest klubova koji koriste terminu u sportskoj hali inače naplaćuje članarinu deci. Mene vrlo zanima gde te pare odlaze i da li je to legitimno. A ti isti klubovi koriste i grejanje od tog sportske hale i termine i ta hala treba i da se čisti i da se održava. Znači, ta hala neće da služi ovde kako bi neki treneri zarađivali privatne pare. A zatim konkurišu i za pare iz budžeta grada, za finansiranje klubova. Gradsko sportsko društvo i gradski klubovi koji uđu u to sportsko društvo, seoski, bit će oslobođeni, ali će im biti zabranjeno jedan jedini dinar da uzmu od bilo kog roditelja ili deteta koje trenira, bilo koji sport. Pošto se između ostalog komentarisalo o sportskoj ustanovi ili samom sportu, oglasio se i pomoćnik gradonačelnika zadužen za sport Milan Stanković. Način na koji je postavio neke stvari u startu, i kada su u pitanju termini, i kada su u pitanju način na koji funkcioniše hala, su mnogo bolji nego što su bili prethodnih godina. Da ne pominjem koliko meseci nije bilo struje u hali itd. Imajući u vidu da su neki od tačaka jako važne za ovaj grad, gradonačelnik Zaječara Boško Ničić je, pored ostalog, napomenuo. Žao mi je što ne shvatate poentu ovog. Jedino je to preduzeće koje može u ovom trenutku, i zato smo po hitnom sazvali ovu sedmicu, može da preuzme još uvek dok ne uvedemo u likvidaciju ili stečaj preuzeće radnike. Jer za ostale firme čekamo, evo, već mesec i po dana saglasnost Komisije vlade Srbije za prijem radnika, jako je 111 ljudi otišlo na biro, ne dobijamo saglasnost za 81 koje treba da primimo. Ovde, da bi predupredili da i za to preuzeće čekamo i da ovi ljudi koji rade i dalje ne primaju platu, krenuli smo na hitnu sednicu kako bi već sutra moglo da krene ili danom validnosti ove odluke da krene preuzimanje radnika iz one monstru DOO firme. Na ovoj sednici Skupštine usvojena je i šesta tačka koja je glasila upoznavanje sa zapisnikom budžetske inspekcije grada Zaječara od 15. decembra 2017. godine o kontroli primene zakona u oblasti materijalno-finansijskog poslovanja, namenskog i zakonitog korišćenja sredstava kod Narodnog muzeja Zaječar-Zaječar za period od 1.1.2016. do 29.11.2017. godine. Povodom Dana civilne zaštite, Odeljenje za vanredne situacije opštine Negotin u saradnji sa lokalnom samoupravom i štabom za vanredne situacije održalo je posebnu sednicu na kojoj su o značaju koji danas u spasavanju ljudi i materijalnih dobara imaju sektor za vanredne situacije i članovi civilne zaštite govorili predsednik opštine Negotin i komandant štaba za vanredne situacije Vladimir Veličković, kao i načelnik Odeljenja za vanredne situacije Zoran Trajilović. Obeležavanje 1. marta Svetskog dana civilne zaštite ustanovljeno je 1990. godine odlukom Generalne skupštine Međunarodne organizacije civilne zaštite sa ciljem da se široj javnosti ukaže na značaj pripremljenosti građana i njihovo poznavanje bezbedonosnih i zaštitnih mera u slučaju elementarnih nepogoda, tehničko-tehnoloških i drugih nesreća i opasnosti. U posljednje vreme i u Srbiji se civilnoj zaštiti daje poseban značaj, a njena organizacijona struktura se stalno jača. Istako je Vladimir Veličković, predsjednik opštine Negotin i komandant štaba za vanredne situacije, na posebnoj sednici štaba, kojom je i u opštini Negotin, u četvrtak 1. marta obeležen Svetski dan civilne zaštite. Danas imamo zadovoljstvo da ga obeležavamo u situaciji kada naša zemlja preko sektora za vanredne situacije i jedinice lokalne samouprave sprovodi mere i zadatke civilne zaštite, kako bi se uspostavio pravovremeni i efikasniji odgovor društva na izazove i rizike kojima smo kao država izloženi. Štab za vanredne situacije za teritoriju opštine Negotin čine komandant, zamenik komandanta, načelnik i 16 članova štaba.
predstavnika lokalne samouprave, posebnih organizacija, ustanova, privrednih društava i drugih pravnih lica, čije su nadležnosti poslovi u vezi sa zaštitom i spasavanjem. U proteklom periodu od formiranja štaba uspješno su sprovedene mere zaštite i spasavanja stanovništva i materijalnih dobara od elementarnih nepogoda u vanrednim situacijama 2012. godine od snežnih nanosa i 2014. godine od poplava. Tokom 2017. godine održane su 4 sednice štaba za vanredne situacije. Posebna pažnja u radu štaba je preventivno delovanje i izrada operativnih planova odbrane od poplava i zimskog održavanja puteva iz nadležnosti lokalne samouprave. A o funkcionisanju odelenja za vanredne situacije u opštini Negotin govorio je Zoran Trajlović, načelnik ovog odelenja, koji je istakao osnovne ciljeve i prioritete u izvršavanju zadataka radi zaštite ljudi i materijalnih dobara. Vi ste svi upoznati da je nivo organizacije štabova za vanredne situacije od republičkog do opštinskog štaba. Opštinski štabovi za vanredne situacije, kao što je malo pre i komandant štaba rekao, na teritoriju opštine Negotin čine komandant, zamenik komandanta, načelnik i članovi štaba. Komandant štaba je po položaju predsednik opštine, zamenik komandanta je zamenik predsednika, načelnik je predstavnik organizacione jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova sektora za vanredne situacije i članovi štaba, to su predstavnici iz čijeg delokruga rada su poslovi iz oblasti lokalne samouprave, zatim izvršnog organa opštine, privrednih društava i drugih pravnih lica, odnosno državnih organa, ministarstva odbrane, policije, humanitarnih organizacija i drugih članovi koje odredi štab za vanredne situacije. Na predlog predsednika opštine, Skupština opštine donosi rešenje za imenovanje članova štaba za vanredne situacije. Zbog trenutno aktuelne situacije sa snegom i lošim vremenskim prilikama, ovoj sednici nije dati neki veći svečani karakter, a u njenom daljem nastavku štab za vanredne situacije razmatrao je aktuelno stanje na području opštine Negotin izazvanim trenutnim vremenskim prilikama. U Negotinu je održana druga sednica štaba za vanredne situacije na kojoj su članovi štaba razmatrali trenutno stanje na području opštine Negotin nastalo usled velikih snežnih padavina i loših meteoroloških uslova ovih dana. Pored obezbeđivanja prohodnosti na svim saobraćajnicama, štab je uputio upozorenje građanima opštine Negotin i na opasnost od mogućih poplava koje bi moglo da izazove naglo otapanje snega usled povećanja temperaturnih vrednosti narednih dana na koje upozoravaju iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije. Nakon što je u ponedeljak 26. februara štab za vanredne situacije opštine Negotin proglasio vanredni događaj zbog snega i loših vremenskih uslova na području čitave Negotinske krajine, u četvrtak 1. marta štab je održao i svoju drugu sednicu na kojoj je razmatrano aktuelno stanje u funkcionisanju saobraćaja i snabdevenosti na čitavom području opštine. Tom prilikom predstavnici nadležnih službi i preduzeća informisali su štab o merama i radnjama koje su preduzimane u proteklim danima kako bi se otklonili svi problemi nastali usled snega, jakog vetra i niskih temperatura. Najugroženiji delovi bili su brdsko-planinska područja, Plavne, Malajnice, Sihola, Vratnici i Ivanskog groblja, gde je jak vetar stvarao snežne nanose i preko 2 metra. Inače, opština Negotin sa 38 mesnih zajednica teritorijalno jedna je od najvećih opština u Srbiji, a po količini snega koji je pao proteklih dana od preko 50 cm, Negotin je grad sa najvišim snežnim pokrivačem. Mislim da smo odgovorili maksimalno koliko je naravno bilo u mogućnosti sa mehanizacijom pokriti toliku teritoriju opštine Negotin koja uopšte nije mala. S obzirom da smo mi po veličini teritorije peta opština u Republici, a imali smo i tu nesreću da smo prva po količini padavina koje su pale u prethodna 3 dana. Nije bilo nikakvih većih problema, pogotovo ne po živote naših sugrađana, što mi je najbitnije bilo. To znači da smo uspjeli da odgovorimo na sve te probleme koji su nastali. Ide malo teže naravno sa prohodnošću svih putnih pravaca, ali to je zato što bukvalno vetar otežava znači tu celu akciju čišćenja.
a zbog drugog prioriteta i preusmeravanja mehanizacije na važnije saobraćajnice, Zaječarsko preduzeće za puteve Štrabak nije na vreme obezbedilo i prohodnost regionalnog puta prema Rajcu, Braćecu i Tamniču, što je izazvalo veće nezadovoljstvo meštana sa ovog područja. Imali smo problem sa timočkim delom, sam da kažem Štrabak je izvestio, znači da usled problema koji je imao pre svega na putnom pravcu od Boljevca ka Zaječaru, gde je totalno bio blokiran saobraćaj, morao je znači da se više pozabavi tim delom, pošto je to dosta frekventan znači put, tj. Odsečena je bila cela istočna Srbija prema autoputu i veliki zastoj je bio vozila tamo. Naravno, imali su tamo ipak prioritet, ne kažem da ovo ovde nije prioritet, ali su već juče stigli, probili su i sada bukvalno juče su i naše, da kažem, službe na terenu, znači po svim selima Timočkog regiona. Smatram da će to danas da se sve završi do kraja, pošto je ostao Braćevac, Crnomastica, mislim da će i oni danas da budu očišćeni. Štab je također razmatrao i moguću situaciju sa naglim topljenjem snega usled značajnog povećanja temperaturnih vrednosti koje predviđa vremenska prognoza za narednu nedelju i uputio apel građanima i nadležnim službama da budu spremne i na ovakve situacije. Ja bih sada apelovao, znači, i želeo bih da upozorim ovako putem medija, znači građanstvo, da znaju da će usled ovolikog snega koji trenutno imamo u narednom periodu doći do pre svega, znači, prelaska u kišu, to su podaci koji su stigli, znači, zvanično, znači, nama, gde će biti pojava ledene kiše u narednih, znači, u periodu vikenda najviše, ali ono što je još alarmantnije, posle tog perioda ulazimo u naglo otopljenje. Tako da možemo očekivati veliki priliv vode s obzirom da imamo najveću količinu snega na teritoriji Republike Srbije. Plus uz ovoliku količinu padavina smatram da treba ljudi da budu spremni, naravno kao i službe. Štab za vanredne situacije opštine Negotin razmatrao je na ovoj sednici i aktuelno snabdevanje stanovništva električnom energijom, daljinskim sistemom grejanja i vodom, kao i aktuelno stanje zdravstvene zaštite stanovništva. A apelovali su i na sve građane da koliko su mogućnosti i sami se uključe u uklanjanje snega sa javnih površina. Izbori za članove svih saveta mesnih zajednica na teritoriji grada Zaječara biće održani 18. marta, a svoju listu je predala i koalicija Pobeda za naš grad dr. Nenad Ristović, koji kaže da su ovi izbori veoma važni jer je mesna zajednica prvi nivo na kome se rešavaju problemi građana, ali se također unapređuje život u lokalnoj zajednici. Građani Zaječara su predajom ove liste dobili svoju listu. Listu gde ćemo vratiti mesne zajednice na ono mesto gde im je i da obavljaju funkciju za koju su u stvari i po ustavu formirane. Imali smo dva dana za prikupljanje ovih potpisa, sasvim dovoljno da prikupimo, da predamo za sve gradske mesne zajednice. Imamo dovoljan broj kandidata. Kandidati su građani, naše komšije, prijatelji, svi oni koji su želeli i koji žele da nas podrže do sada i da zajedno sa nama učine da svoja mesna zajednica bude ono što do sada nije bila. Na 54. sednici opštinskog veća u Kladovu jednoglasno je usvojen program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine opštine Kladovo za ovu godinu. Za tu namenu opština je opredelila 32 miliona dinara. Strategijom održivog razvoja lokalne zajednice definisana su dva prioriteta: praćenje kvaliteta vazduha i uređenje i razvoj javnih i zelenih površina i uzorkovanje taložnih materija iz vazduha pomoću aerosedimentatora. Program je dobio podršku Ministarstva zaštite životne sredine, a na predlog Radisava Čučulanovića, predsednika opštine Kladovo,
Članovi opštinskog veća jednoglasno su odlučili da se 6 radnika javnog preduzeća Komunalac i Kladovske elektrodistribucije nagrade u jednokratnom iznosu od po 15.000 dinara. Oni su se 8 časova po vejavici i smetovima borili sa nevremenom i jakim udarima vetra kako bi posle 4 dana u mraku meštani zaseoka Alun dobili struju. Podršku većnika dobio je izveštaj o radu opštinskog štaba za vanredne situacije za prošlu godinu, kao i plan javnih nabavki predsednika opštine i opštinskog veća opštine Kladovo za ovu godinu. Usvojeno je i rešenje o imenovanju komisije za sprovođenje postupka za dodelu sredstava iz budžeta opštine Kladovo udruženjima građana u tekućoj godini. Smer za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku u gimnaziji naziv je novog smera koji će nakon verifikacije dobiti Negutinska gimnazija. Sve gimnazije u Srbiji od 1. septembra čekaju velike promene od same organizacije nastave pa sve do polaganja opšte mature. Jedan od koraka u reformi gimnazije je i uvođenje novih smerova. Negotinska gimnazija planira otvaranje novog specijalizovanog odeljenja u kome bi se školovalo 20 učenika. Predlog plana upisa predat je nadležnom ministarstvu, potvrđuju u Negotinskoj gimnaziji i u toku marta u ovoj srednjoškolskoj ustanovi očekuju da stigne verifikacija elaborata upisa kao i samog smera. Plan upisa predviđa polaganje prijemnog ispita iz matematike, a podrazumeva znanje iz ovog predmeta tokom osnovnoškolskog obrazovanja. Test nosi maksimalnih 240 poena, a za upis je neophodno imati bar 120 poena. Za upis, sem položenog testa, vrednovaće se i uspeh iz osnovne škole kao i uspeh na završnom ispitu. Prednost će imati učenici koji budu doneli prvu, drugu ili treću nagradu sa republičkog takmičenja iz matematike, fizike ili informatike, ali samo u 8. razredu osnovne škole. Smer za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku u gimnaziji imao bi status regionalnog s obzirom da je jedini te vrste u oba okruga. Predstavnici lokalne samouprave i kompanije Elektromontaža Kraljevo i Minel Šreder potpisali su ugovor o zameni kompletne ulične rasvete u Boru i okolnim selima štedljivom LED rasvetom. Tender za ove radove raspisan je početkom januara, a na njega se prijavilo ukupno 5 ponuđača, a ova grupa kompanija dala je najpovoljniju ponudu i najbolje uslove. Ukupna investicija iz opštinskog budžeta biće 195 miliona dinara, koja će biti plaćena u naredne 3 godine. Samo na bazi uštede električne energije za manje od 3 godine, ceo projekat biće otplaćen, dok će nakon toga godišnja ušteda biti oko 50 miliona dinara. 14. polufinalno takmičenje u frankofonim šansonama organizuje se u Kladovu u subotu 3. marta sa početkom u 17 časova u koncertnoj sali Biblioteke Centar za kulturu Kladovo. 17 kandidata u juniorskoj i seniorskoj kategoriji izvešće neki od najlepših pesama na francuskom jeziku. Najbolji kandidati iz ove selekcije učestvovaće na finalnom takmičenju u Nišu, koje će se održati 25. marta. Organizator polufinalnog takmičenja u Kladovu je Udruženje građana Alijansa Francuska Srbija, a tehničku podršku i logistiku svih 14 godina pruža Biblioteka Centar za kulturu Kladovo. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliize. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju.
Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar 019 42 42 45. I na samom kraju ove informativne emisije sledi prognoza vremena. Vremenska prognoza. U petak će iznad većeg dela Evrope biti oblačno sa snegom u oblasti Atlantika sa kišom, a u oblasti Mediterana sa obilnim pljuskovima i grmljavinom. Najhladnije će biti na istoku i severoistoku Evrope sa temperaturom oko minus 10, a najtoplije na jugu Španije i Portugalije sa dnevnim maksimumom i preko 15 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu poslednji radnog dana u tekućoj sedmici je oblačno sa snegom i kišom koja će se lediti pri tlu, u centralnim istočnim predelima sa kišom i susnežicom, a na jugu i jugoistoku sa kišom. U oblasti Jadrana i u Grčkoj očekuju se obilni pljuskovi sa grmljavinom. Najviša temperatura od minus 7 do 7, u oblasti Jadrana i u Grčkoj do 17 stepeni. U Srbiji 2. marta tokom jutra oblačno sa snegom i kišom koja će se lediti pri tlu. Tokom dana u većini predela očekuje se kiša, a na severu sneg ili kiša koja će se lediti pri tlu. Minimalna temperatura od minus 6 na severu do 1 na jugu u jugozapadu, a najviša dnevno od minus 1 na severu do 7 stepeni u centralnim jugoistočnim predelima do 9 na zapadu Srbije. U istočnom delu Srbije u petak oblačno sa snegom, duvaće slab južni vetar, minimalna temperatura minus 6, dnevni maksimum minus 2 stepena. Narednih dana smenjivaće se magla, kiša i sneg, ali će od utorka biti i toplije. Vremenskom prognozom završavamo ovu informativnu emisiju. Hvala na pažnji.